dok futbaleri Crvene zvezde vredno treniraju i pripremaju se za narednu utakmicu, a mi vam želimo dobrodošlicu u novo izdanje emisije Tema dana. Nema potrebe trošiti reči o tome da na majstralan način Vladan Milović predvodi ovu ekipu, to se vidi po rezultatima koje je ostvario i po povratku, a naravno i po čitavom njegovom prethodnom mandatu. Kažem, na sjajan način to radi, verujemo da ćemo moći da uživamo u još jednoj odličnoj partiji, već sutra kada naši igrači budu igrali protiv TSC, ali mi ćemo malo sada da se vratimo unazad, da se pozabavimo nekim statističkim parametrima i da dokažemo zašto je to u 21. veku upravo Vladan Milojević neko ko se okiti epitetom najboljeg stratega. Vladan Milojević, povratnik na klupu Crvene zvezde, i dalje je procentualno najuspešniji trener prvenstva u 21. veku. Šef stručnog štaba šampiona Srbije poboljšao je učinak u prva tri prolećna kola i sada ima 86 pobjeda. Crveno-beli su savladali Voždovac na startu rezultatom 2:1, a zatim Novi Pazar sa 3:0 i Čukarički istim rezultatom. Milojević je u prvom mandatu u našem najtrofejnijem klubu ostvario 83 pobjede. Na 11. utakmice sa njim kao trenerom Velikan sa Marakane nije slavio. 3 puta je njegov tim poražen, dok je 8 puta bio nerešen. Milojević je sa izabranicima pognute glave napuštao teren 1. oktobra 2017. godine protiv Napretka, kada je Zvezda izgubila 0-1 u Kruševcu, potom protiv Čukarička 20. aprila 2019. na Banovom brdu, kada je meč završen rezultatom 2:3, kao i 22. septembra iste godine u večitom derbiju sa Partizanom, koji je završen rezultatom 0:2. Prvi remi u ulozi glavnog trenera na klupi crveno-belih Milojević je imao protiv komšija na stadionu Rajko Mitić 27. avgusta 2017. godine, kada na meču nije bilo golova. Na naredni nerešen rezultat čekalo se malo više od 3 meseca, kada je u Bačkoj Palanci odolela OFK Bačka, a meč je završen rezultatom 2:2. I u drugom delu sa Partizanom te sezone nije bilo pobednika 1:1, a odolao je Napredak na meču koji je završen istim rezultatom na Marakani. Remijem su završene još 2 utakmice sa Partizanom, Radničkim iz Niša i Javor. Zvezda je u šampionatu pod komandom Milojevića prosječno osvajala 2,74 boda po meču, ukupno 266 uz gol razliku 246:53. Procentualna uspješnost Vladana Milojevića na klupi Crvene zvezde iznosi 91,4%. Na drugom mestu nalazi se još jedna legenda našeg kluba, Dejan Stanković, koji je procentualno uspješan bio 91,1%. Treći je Valter Zenga sa 86,6% uspješnosti, a četvrti Vladimir Petrović Pižan 85,9%. Na 5. mestu nalazi se mladi trener koji je bio asistent u stručnom štabu Dejana Stankovića, Miloš Milojević, a njegov procenat uspješnosti glasi 85,4%. Ispod njega nalazi se Miodrag Božović 84,5%, potom Boško Đurovski sa procentom manje, tu i Slavoljub Muslin koji se samo za 0,1% loše kotira od pomenutog Boška Đurovskog, a na 9. mestu je Barak Bahar, doskorašnji trener Crvene zvezde, čiji procenat uspješnosti glasi 80,9%. 10. poziciju zauzeo je Slaviša Stojanović, koji se nalazi na brojci od 80% uspješnosti. Nadam se da i vama bilo zadovoljstvo da ispratite ove interesantne statističke podatke i da još jednom posvjedočimo zajedno tome da je Vladan Milović neko ko suvereno vlada u svojoj profesiji, a na našu radost to radi upravo u Crvenoj zvezdi. Vi pružite podršku naravno njemu i njegovim igračima već sutra, kada će naša ekipa odmeriti snage sa TSC-om na gostujućem terenu, i budite s kanalom Zvezda TV-a.